Pa ono, recimo, što meni, neću da mi smeta, nego primjećujem da ljudi ne kuže razliku među izolacije akustike prostora. Znači, akustika prostora ti je ponašanje prostora unutar sebe, znači kad u njega staviš izvor. Okej. Okay. Recimo, ne znam, nas dvojice razgovaramo i sad prostor ima neki odziv, čuje se. Možda će se i u snimci čuti malo nekakvog odjeka. Čuje se, da, ponekad. Da sad skine mikrofon, stavim ga tu, onda bi se mene čulo manje prostora, bitno više. To, mislim, znate svi iz iskustva kad ste snimali. A izolacija ti je u principu sve ono što prolazi kroz stjenke prostora van. Uh-huh. Znači, ako je smetnja unutra, što će se dogoditi vani, ako je smetnja vani, što će se unutra dogoditi, da. Tako da, velim, akustika prostora ti je stvar završne obrade i dosta često zapravo surađujemo s projektantima interijera, jer to je upravo to. Znači, to je ono što ti vidiš u sobi i to je ono što zvuk vidi u sobi. I to je ono što je, ono što, znači, dio zvuka koji se vrati nazad, to je ono što je bitno. A izolacija je stvar strukture. Znaš, izolacija ti, zvuk se širi kroz cijelu zgradu, recimo, ako imaš novu zgradu, nema ništa pod osim betona, znači gola betonska deka i sad ako počneš nešto bušiti, to će se čuti kroz cijelu zgradu najvjerojatnije. Znači širi se strukturni zvuk kroz beton, kroz... I to niže frekvencije, ove više se prigušuju brže, jel tako? Niže zapravo, te, ajmo reći, vibracije ono, su te koje putuju kroz cijelu zgradu, jel? Pa čuj, pa ako si ikad, ne znam, da li živiš u kući ili stanu, ali ako si ikad čuo susjeda da buši, onda znaš da se kroz strukturu čuje svašta. Da. Niže frekvencije čak ne toliko, jer za to moraš pobuditi strukturu na te neko titranje. Okay. A ovi nekakvi uobičajeni izvori to nisu. Ne mogu, da. Ali recimo, zvuk, ako imaš nekakav korak, tipični primjer, ili ne znam, djeca skaču, bum, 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 bum. To jesu niže frekvencije. Znači, jer ta masa od, ne znam, čovjeka kad stane, ja ne znam, proizvede 25 kila ili dijete kad skače možda i više, znači to pobudi stvarno strukturu na titranju. I onda se to čuje svuda. Tako da velim, akustika prostora je stvar završne obrade, a izolacija je stvar dizajna strukture, zato je jako teško popraviti. Na akademiji ste radili jedno i drugo ili samo akustiku prostora? Na akademiji smo radili akustiku prostora, izolaciju... U već završenoj zgradi, mislim u smislu zgradi koja je bila isprojektirana do kraja, jel? Pa zgrada ti je bila isprojektirana do kraja i sad slučajno je Domitrović kao glavni projektant, nije to još uopće bilo u igri, pita arhitekta, pa dobro, akustička obrada, akustika prostora i čovjek veli, pa stavili smo gips kao ono, zadnju oblogu. I onda veli, oj, ne to nikako. I onda možeš zapravo, ako staviš gips, znači, tako da si stavio praktički betonski zid. Da, goli zid, da. Jednako gladak osjeć, to je gips veliki, kad ga pričvrstiš, je velika titira da pokupi nešto niskih frekvencija, ali velim, srednje i visoke ostanu jednako prisutne kao što su bile, znači odbija se sve od toga, veći dio. I onda je tako počelo. Neko, pa morate napraviti akustičku obradu, jer ćete imati vježbavnice iste kao što imate u glazbenom zavodu koje su kakve jesu. Zgrada je stara, nema akustičke obrade, ali moglo bi se i to riješiti. Mislim da je njima čak veći problem možda Gundulićeva, pardon. Jer im prozori baš ne dihtaju, onda se čuje svašta izvana, ima puno buke i tak, znači to je još jedna stvar. Ali velim, akustika prostora je stvar onoga što je u prostoriji. Što po stjenkama, što namještaja, što ljudi.